Pored najave za utakmicu Crvena zvezda Monako koju sam uradio dan ranije, mogao bih da saopštim i licencirane fudbalere za grupnu fazu Lige Evrope. Golmani Zoran Popović, Nikola Vasiljević, Milan Borjan, defanzivci Radovan Pankov, Aleksandar Dragović, Iraklija Zarov, Nemanja Melunović, Milan Rodić, Trahinja Eraković, Stefan Leković, Marko Gobeljić. Vezisti Mirko Ivanić, Gejlor Kanga, Aleksandar Kataj, Osman Bukari, Nemanja Motika, Ibrahim Mustafa, Kings Kangva, Veljko Nikolić, Mohamed Ben, Seku Sanogo, Slavoljub Crnić, Stefan Mitrović i napadači Kalifa Kulibali i Aleksandar Pešić.